Snijeg koji od prethodne noći pada u Nevesinju najviše problema donio je učesnicima u saobraćaju. U sjevernim dijelovima Nevesinske opštine visina snježnog pokrivača već iznosi 30 cm, dok je u ostalim područjima nešto niža. U 13 časova u Nevesinju je izmjerena temperatura od minus 3 stepena Celzijusa. Ekipe Nevesinje puteva su na terenu i održavaju prohodni magistralne i regionalne saobraćajnice. Na magistralnom putu Mostar Nevesinje-Gacko mašine su u stalnom dežurstvu. Danas su očišćeni regionalni putni pravci prema Trusinićesimu i Zijemljima. dionica regionalnog puta ulog Klanci preko prevoja Morine trenutno je neprohodna za saobraćaj, potvrđeno je danas u preduzeću Nevesinje putevi. Iz opštene Nevesinje su potvrdili da će lokalne puteve čistiti prema prioritetima čim se vrijeme malo smiri. Vlažan snijeg jutro se izazvao više kvarova na elektrovodovima, ali su oni otklonjeni tako da je kompletna elektromreža na području opštine trenutno pod naponom. Meteorolozi snježne padavine i hladno vrijeme najavljuju i za naredna dva dana. Toplije vrijeme očekuje se za naredni vikend.